Iz javnog preduzeća Stambeno ističu da je većina radova na remontu sistema već obavljena i da je ostalo da se uradi još čišćenje kotlova od kamenca. Navode da će svi radovi na redovnom održavanju sistema biti gotovi pre početka grejne sezone. Dakle, po završetku prethodne grejne sezone pristupilo se pripremama odmah za narednu grejnu sezonu, tako da odrađene su sve neophodne radnje, većina neophodnih radnji je odrađena, tako da budemo spremni za narednu grejnu sezonu. Toku septembra nas očekuje čišćenje kotlova od kamenca, dakle i neki završni radovi, tako da očekujemo da će sve biti spremno do početka naredne grejne sezone i ranije, naravno. Što se tiče situacije s energentima, stanje je stabilno, tako da neće biti nikakvih problema i već bit ćemo spremni za početak naredne grejne sezone. Rad na unapređenju ekoloških standarda i efikasnosti u funkcionisanju rumskog stambenog zauzimaju važno mesto na listi prioriteta lokalne samouprave, a jedan od osnovnih ciljeva je da se mazut potpuno izbaci iz upotrebe. Pored stavljanja u pogon završene nove gasne kotlarnice u sektoru centar jug, radit ćemo daljem unapređivanju sistema centralnog grejanja u našem gradu i definisali smo neke od prioriteta. Dakle, u toku izrada projektno-tehničke dokumentacije za povezivanje kotlarnice TIVO sa objektom tehničke, odnosno poljoprivredne škole, realizacijom ovog projekta izbacit ćemo iz upotrebe dotrajalu mazutnu kotlarnicu. Naše javno preduzeće će dobiti preko 3000 novih kvadratnih metara grejne površine za naplatu, a objekat ove škole će dobiti pouzdanije i sigurnije grejanje prilagođeno ekološkim standardima. Dalje, osavremenjivanje toplotnih podstanica i toplovodne mreže također će biti jedan od prioriteta unapređenja rada ovog javnog preduzeća, a u cilju postavljanja efikasnijeg i ekonomičnijeg sistema daljinskog grejanja. Podsećamo, grejna sezona za toplane u Srbiji počinje 15. oktobra, a u slučaju kontinuirano niskih temperatura može da počne i ranije. Pre zvaničnog početka grejne sezone, stambeno će izvršiti hladne i tople probe tokom kojih će biti utvrđeno da li postoje neki problemi u radu sistema, da bi oni bili rešeni na vreme.